Imate neke svoje obaveze. Povodom novogodišnjih i božićnih praznika, Gradska uprava grada Bijeljina organizovala je prijem sa institucijama i organizacijama koje se bave saradnjom između gradskih uprava i lokalne vlasti, kao i predstavnika značajnih međunarodnih organizacija. I svi ti ljudi koji su nama poznati iz saradnje su danas ocijenili da je Bijeljina jedan od gradova koji zaista na jedan dobar, lijep način dobro sarađuje i ide, kao što su oni rekli, krupnim koracima naprijed, prednjači u poštovanju ljudskih prava, prednjači u nekim stvarima koje se tiču ono što i mi želimo, da Bijeljina bude jedan evropski grad sa poštovanjem svih sloboda, počevši od vjerskih preko nacionalni, pravo na rad, pravo na sva slobodno iznjašnjavanje. Bijeljina ima težnju da postane moderan i lijep evropski grad budućnosti, gdje će se svi građani osjećati bezbjedno, slobodno i sigurno. Grad Bijeljina ima jako dobru saradnju sa velikim brojem međunarodnih organizacija sa kojima, koje su zadužene za ovo područje, Odsjek za lokalni ekonomski razvoj i evropske integracije. Kroz svoje aktivnosti zaista ima vrlo kvalitetnu i dobru saradnju kada je riječ o implementaciji određenih projekata. Prisutnim predstavnicima OHR-a, OSC-a, Evropske unije na kraju prijema, predstavnici grada Bijeljina poželjeli su srećne nastupajuće praznike.